Kajperov pojas je regija koja se prostire izvan orbite Neptuna pa sve do 50 astronomskih jedinica od Sunca, a sastoji se od više miliona manjih ledenih objekata koji su preostali nakon formiranja Sunčevog sistema. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve znamo o Kajperovom pojasu i vidjet ćemo koje sve misterije i zanimljivosti krije ova oblast Sunčevog sistema. Početkom 19. veka astronomi su primetili da planeta Uran, koja je otkrivena samo nekoliko decenija ranije, ima jako neobičnu orbitu oko Sunca, koja je naizgled odudarala od predviđanja Newtonovih zakona kretanja. Detaljom analizom podataka o kretanju Urana tokom orbite, francuski astronom Urbain Le Verrier je 1845. godine zaključio da objašnjenje leži u postojanju do tad neotkrivene planete izvan Uranove orbite, što je i potvrđeno već naredne godine kada je otkrivena planeta Neptun. Kada je krajem 19. veka preciznije određena orbita Neptuna, naučnici su uvidjeli da njeno kretanje ne objašnjava u potpunosti Uranovu orbitu i ponovo se spekulisalo o postojanju još jedne neotkrivene planete izvan orbite Neptuna, koja bi po proračunima imala sličnu masu kao planeta Zemlja, a neformalno je nazvana planeta X. 1906. godine američki astronom Percival Lovell, koji je danas poznat po tome što je popularizovao temu postojanja veštačkih kanala vanzemaljske civilizacije na Marsu, otpočeo je temeljnu potragu za planetom X koja je trajala 10 godina sve do njegove smrti, ali nije uspeo da je pronađe. Potraga je nastavljena tek 1929. godine kada je astronom Vesto Slaifer preuzeo rukovođenje Lovellovom observatorijom i potragu za planetom X je dodelio mladom Novajliji Clyde'u Tombaugh. Tombaugh-ov zadatak je bilo sistematsko analiziranje fotografija noćnog neba putem takozvanog trepćućeg komparatera, koji je omogućio astronomima da brzim poređenjem dve fotografije uslikane tokom različitog vremena uoče kretanje objekata na nebu, i nakon godinu dana potrage Clyde Tombaugh je 19. februara 1930. godine otkrio planetu X koju je nazvao Pluton. Tokom 40. godina irski astronom Kenneth Edgeworth je među prvima tvrdio da verovatno postoji više objekata poput Plutona izvan orbite Neptuna, jer je smatrao da je gustina solarne magline iz koje je nastao Sunčev sistem u ovoj regiji bila niska, što bi dovelo do nastanka više objekata umjesto formiranja jedne velike planete. 1951. godine Gerard Kuiper je također spekulisao da je u ranoj prošlosti Sunčevog sistema postojao pojas manjih objekata izvan orbite Neptuna, ali je smatrao da su tokom više milijardi godina ovi objekti izbačeni u Oortov oblak ili ka unutrašnjem Sunčevom sistemu usled gravitacionog delovanja Plutona, za koji se tada smatralo da ima masu kao Zemlja. Krajem 70. godina astronomi su otkrili prve objekte između orbita gasovitih džinova koje su nazvali kentaurima i ubrzo je postalo jasno da ovakvi objekti imaju nestabilne orbite i da je za njihovo postojanje danas neophodan rezervoar sličnih objekata u daljim regijama Sunčevog sistema. Pošto kentauri po sastavu podsjećaju na komete, pojedini naučnici su smatrali da se izvan orbite Neptuna nalazi široki pojas ledenih objekata i da je to mjesto odakle potiču komete sa kratkim periodom orbite, poput čuvene Haleyeve komete, čiji perihel doseže upravo do ove regije Sunčevog sistema. Još od sredine 50. godina naučnici su hipotetisali da komete sa dugim periodom dolaze iz krajnjih regija Sunčevog sistema, iz takozvanog Oortovog oblaka, ali su komete sa periodom kraćim od 200 godina bile misterija i postojanje pojasa ledenih objekata izvan Neptunove orbite bi bilo zadovoljavajuće rješenje za ovaj problem. Krajem 70. godina astronomi su otkrili da Pluton ima prirodni satelit koji je nazvan Charon, što je podiglo optimizam naučnika za postojanje više takozvanih transneptunovih objekata, odnosno objekata koji kruže oko Sunca izvan Neptunove orbite. Ova hipotetička regija je krajem 80. preimenovana u Kuiperov pojas,
Što je pomalo ironično, imajući u vidu da je Gerard Kuiper spekulisao da je takav pojas postojao u dalekoj prošlosti, ali da više ne postoji usled gravitacionog delovanja Plutona i njegovog meseca Harona. To ipak nije sprečilo naučnike da 1988. godine otpočnu detaljnu potragu za objektima u ovom pojasu i nakon više od 5 godina potrage, astronomi David Jewett i Jane Lu su 1992. godine otkrili prvi objekat nakon Plutona i Harona, odnosno 1992 QB1, koji je kasnije preimenovan u 15760 Albion. Otkriveno je da je Albion ledeno telo koje ima prečnik između 108 i 167 km, a kruži oko Sunca u gotovo kružnoj orbiti na udaljenosti od 43 astronomskih jedinica, što iznosi oko 6,4 milijardi km. Dok su mediji širom sveta proslavili ovo otkriće kao pronalazak nove planete Sunčevog sistema. Astronomi su međutim ostali rezervisani, što će se ispostaviti kao dobra odluka, jer je već sljedeće godine otkriveno još 4 sličnih objekata sa kružnim orbitama koje se nalaze između 35 i 50 astronomskih jedinica od Sunca i svake naredne godine je otkriveno postojanje sve više objekata u Kuiperovom pojasu, tako da je do 2012. godine ukupan broj premašio 1000, a do danas znamo za preko 2000 objekata. Sredinom 2000-ih godina, Međunarodna astronomska unija je odlučila da promeni status Plutona u patuljastu planetu, jer su međuvremenu otkriveni objekti sličnih dimenzija u Kuiperovom pojasu, poput Eride, Makemake i Haumea, koji su također klasifikovani kao patuljaste planete. Ovi objekti su toliko interesantni da svakako zaslužuju posebni video, tako da ćemo se sada fokusirati na strukturu Kuiperovog pojasa. Naime, Kuiperov pojas se najčešće deli na klasični pojas koji je ispunjen takozvanim Kubevano objektima i na objekte takozvanog rasejanog diska koji imaju veoma ekscentrične orbite oko Sunca izvan orbite Neptuna. Klasični Kuiperov pojas se prostire između 40 i 50 astronomskih jedinica od Sunca i to je oblast gdje objekti kruže u relativno kružnim orbitama približno u ravni Sunčevog sistema kao i većina planeta i ne presjecaju Neptunovu orbitu, a najpoznatiji objekat u klasičnom pojasu je patuljasta planeta Makemake. Klasični pojas se dalje deli na takozvane vruće i hladne objekte, što nema nikakve veze sa njihovom temperaturom, već sa činjenicom da hladni objekti kruže oko Sunca približno u ravni Sunčevog sistema, dok vrući objekti kruže u izdignutim orbitama koje prelaze 12 stepeni nagiba. Ova podela ukazuje da se Kuiperov pojas može preciznije nazvati Kuiperovim torusom, jer obuhvata veći broj objekata izvan ravni Sunčevog sistema, čime na primjer odudara od pojasa asteroida. Pored stabilnih orbita objekata u klasičnom pojasu, postoje i objekti koji se nalaze u rezonanci sa Neptunom u različitim razmerama celih brojeva i kreću se od Neptunovih trojanaca koji se nalaze u rezonanci 1:1, pa sve do najdaljih dijelova Kuiperovog pojasa i rezonance 1:3, gdje orbite objekata traju više od 500 godina. Pluton se nalazi u rezonanci sa Neptunom u odnosu 2:3, što znači da za svake dve Neptunove orbite oko Sunca, Pluton napravi 3. I ova kategorija je najbrojnija među svim rezonancama u Kuiperovom pojasu. Pluton je interesantan i po tome što se u pojedinim dijelovima orbite nalazi bliže Suncu od Neptuna, ali rezonanca s ovim ledenim džinom onemogućava da dođe do njihovog sudara, jer ova dva objekta nikada ne prilaze jedan drugom bliže od 8 astronomskih jedinica. Druga glavna kategorija Kuiperovog pojasa odnosi se na objekte rasejanog diska i to su objekti koji imaju veoma ekscentrične orbite oko Sunca koje traju po nekoliko hiljada godina i prostiru se između 35 i 100 astronomskih jedinica od Sunca, a najpoznatiji objekat u ovoj kategoriji je patuljasta planeta Erida, što je do danas najmasivniji objekat pronađen u Kuiperovom pojasu, jer je čak 27% masivniji od Plutona, iako Pluton ima malo veći prečnik.
Naučnici smatraju da je rasejani disk objekata upravo izvor kometa sa kratkim periodom, što je spekulisano sredinom 20. veka, a također se smatra da kentauri između planeta potiču iz ove regije sunčevog sistema, pre svega zbog gravitacionog uticaja Neptuna koji menja orbite ovih tela i šalje ih bliže Suncu. Ovaj disk ima znatno veći nagib u odnosu na ravan sunčevog sistema od klasičnog Kajperovog pojasa i seže do čak 60 stepeni, a smatra se da je nastao izbacivanjem objekata iz klasičnog pojasa usred migracije gasovitih džinova poput Neptuna i Urana, a uz to se smatra da su ove planete zamenile mesta tokom evolucije sunčevog sistema, što je doprinelo uzburkavanju Kajperovog pojasa. Iako pojedini astronomi smatraju da bi rasejani disk trebalo klasifikovati kao posebnu kategoriju objekata, razlika između Kajperovog pojasa i rasejanog diska nije jasna i mnogi astronomi ne vide ovaj disk kao zasebnu populaciju, već kao spoljašnji deo šireg Kajperovog pojasa. Kao što u pojasu asteroida postoje takozvane Kirkwoodove praznine usled gravitacionog delovanja Jupitera i Marsa, tako u Kajperovom pojasu postoje praznine usled Neptunove gravitacije i na udaljenosti između 40 i 42 astronomske jedinice od Sunca, objekti u Kajperovom pojasu nemaju stabilne dugoročne orbite. NASA-ina misija New Horizons je posjetila patuljastu planetu Pluton 2015. godine, čime je prvi put direktno istražen objekat iz Kajperovog pojasa, dok je 2019. godine proletela pored još jednog neobičnog objekta u Kajperovom pojasu, odnosno Arokota, što nam je pružilo neprocjenjive naučne podatke i fantastične fotografije. A ako vas interesuje više detalja o ovoj izuzetnoj misiji, pogledajte video u opisu ispod. Misija New Horizons je i danas funkcionalna i trenutno traga za novom metom u Kajperovom pojasu, ali to verovatno nije prva sonda u istoriji koja je izbliza analizirala objekat iz Kajperovog pojasa, već je to legendarna sonda Voyager 2 koja je 1989. godine proletela pored Neptuna. Naime, prilikom prvog i do danas jedinog proleta pored Neptuna, sonda Voyager 2 je analizirala Neptunov najveći mjesec Triton, za koji naučnici smatraju da potiče iz Kajperovog pojasa, pre svega zbog činjenice da je to jedini mjesec koji kruži u suprotnom smjeru od rotacije matične planete, što implicira da je to uhvaćeni objekat i da nije nastao u Neptunovoj orbiti, a i po hemijskom sastavu podsjeća na Pluton i slične objekte u Kajperovom pojasu. Kada je svemirska sonda Cassini otpočela misiju oko planete Saturn tokom 2004. godine, prva meta koju je istražila je bio Saturnov prirodni satelit Feba, koji također pokazuje naznake da potiče iz Kajperovog pojasa. Naime, Feba poput Tritona također ima retrogradnu orbitu oko Saturna, a po sastavu se razlikuje od drugih Saturnovih mjeseca, jer sadrži znatno više zaleđenog ugljen dioksida sa 50% u odnosu na 30% kod drugih satelita, i naučnici spekulišu da je Feba verovatno uhvaćeni kentaur koji vodi poreklo izvan Neptunove orbite. Iako više decenija istražujemo Kajperov pojas putem teleskopa, on i dalje ima brojne misterije koje zbunjuju naučnike, poput takozvane Kajperove litice koja predstavlja granicu izvan koje nema puno objekata prečnika većeg od 100 km. Kajperova litica se nalazi 47,8 astronomskih jedinica od Sunca i naučnici za sada nemaju objašnjenje za nedostatak većih objekata u ovoj regiji, iako trenutni modeli predviđaju postojanje takvih tela, i pojedini astronomi su iznijeli hipoteze da bi postojanje nepoznatog objekta veličine Zemlje ili Marsa bio uzrok za ovu prazninu u Kajperovom pojasu. Također, orbite objekata u rasutom disku sa veoma ekscentričnim orbitama poput Sedne naizgled pokazuju grupisanje, što je teško objasniti trenutnim modelima i statističkom slučajnošću, zbog čega pojedini naučnici smatraju da je to prouzrokovano postojanjem hipotetičke devete planete koja ima masu 5 puta veću od Zemlje, a koja kruži oko Sunca na udaljenosti od 300 astronomskih jedinica. U narednim godinama očekujemo detaljniju potragu za ovom hipotetičkom planetom kada nove, moćnije observatorije budu puštene u rad,
što će sigurno omogućiti otkriće i dodatnih objekata u Kajperovom pojasu i boljem razumevanju njegove dinamike. Kineska svemirska agencija u bliskoj budućnosti planira lansiranje svemirske sonde Interstellar Express ka patuljastoj planeti Kaoar u Kajperovom pojasu, što će nam pružiti dodatne podatke o ovoj veoma interesantnoj regiji Sunčevog sistema, kao i o objektima koji je nastanjuju. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član ili kliknite na dugme Hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.